proces DPR je, znači, od samog početka, od 2004. godine, u saradnji bliskoj sa Ministarstvom odbrane, mislim, sajmom, podržao inicijativu ovakve izložbe koja, kao što vidimo, raste iz godine u godinu, odnosno iz praktično momenta u moment, i prikazuje da je svih ovih godina naša obrambena industrija značajno napredovala u smislu ponude i tehnološkog nivoa koji prikazuje, i to se vrlo vidno uočava prilikom ovih manifestacija koje rastu i po površini i po kvalitetu naravno nastupa. Import SDFR je zajedno sa ministarstvom ustanovio još 2004. godine praksu da Import objedinjuje, odnosno tehnični nastup naša obrambena industrija, odnosno preduzeća obrambena industrija Srbije, kao i niz manjih preduzeća koja su podrumski kooperanti u proizvodnji, odnosno radu složenih obrambenih sistema, i drugih preduzeća koja su manje ili više svojim programima usmjerena prema odbrani kao oblasti delatnosti.